poslova. U okviru Dana Filozofskog fakulteta u Palama danas je održani naučni skup Nauka i stvarnost, kao i 6. matematička konferencija Republike Srpske. Svečanim obredom lomljenja slavskog kolača Filozofski fakultet u Palama danas je proslavio krsnu slavu Svetog Jovana Bogoslova. Osvrćući se na ratne godine kada je ova visokoškolska ustanova počela sa radom, dekan Filozofskog fakulteta, docent dr. Draga Mastilović, istakao je da je zadovoljan onim što je postignuto u prethodnom periodu. Od ustanove koja je imala samo dva studijska programa i koja je radila u potpuno neuslovnom prostoru bez ikakvih materijalnih i tehničkih mogućnosti, Filozofski fakultet u Palama je u proteklih 20 godina napredovao i izrastao u respektabilnu nastavno-naučnu instituciju, koja se danas može pohvaliti sa čak 17 studijskih programa i oko 2000 studenata. U narednom periodu rukovodstvo fakulteta će učiniti sve da ova nastavno-naučna institucija postane još respektabilnija, da služi na korist i ovom društvu, lokalnoj sredini i čitavoj Republici Srpskoj. Ja se nadam da će to tako i biti. Na ovogodišnjem naučnom skupu koji Filozofski fakultet uspješno organizuje već 11. godinu za redom, učešće je uzelo oko 170 naučnih radnika iz cijelog svijeta. Ove godine skup nosi simboličan naziv Nauka i stvarnost. Pa svakako da stvarnost uvijek usmjerava nauku, ali nauka je ta koja oblikuje i priprema stvarnost. Nauka koju se ja bavim ili istorija prosto postavlja pitanja koja sadašnjost postavlja nama. Mi tražimo odgovore u prošlosti, ali ne radi prošlosti, već od onoga što dolazi. Tako radi svaka od disciplina koje neguje, društveno-humanističkih disciplina koje neguje ovaj fakultet. I smisao ovog skupa jeste u tome da se okupe ljudi sa različitih strana, sa različitim znanjima, da razmene mišljenje, da u jednom dijalogu, kreativnom dijalogu, možda i dijalogu neistomišljenika, sve te naše struke brže napreduju. I u tom kontekstu, činjenica da se ovdje na Palama već 11. put okupljaju naučnici sa prostora bivše Jugoslavije, iz okruženja, vidimo već država koje imaju vrlo razvijene naučne discipline u oblasti društveno-humanističkih nauka, svedoči o jednoj ozbiljnosti ove institucije. Veliki broj eminentnih naučnika okupila je i 6. matematička konferencija Republike Srpske, koja se danas i sutra u okviru Dana fakulteta održava na Filozofskom fakultetu. Konferenciju organizuje Univerzitet Istočno Sarajevo i Društvo matematičara Republike Srpske. Dolaze nam matematičari iz Rusije, iz grada Saratova. Dolaze nam matematičari iz Slovenije, i to na najvišem nivou, na čelu sa rektorom koji je matematičar tog univerziteta u Kopru. Dolaze nam iz Republike Srpske, iz Federacije, iz Srbije, iz Crne Gore, i eto tako mi smo zadovoljni odzivom. Ove godine preko 60 radova je prijavljeno, ima i studentska sekcija i mi istinski smo zadovoljni ovim što radimo. Filozofski fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu baštini nasljeđe Filozofskog fakulteta iz Sarajeva, osnovanog 1950. godine. Rad fakulteta obnovljen je u Istočnom Sarajevu 1993. godine.